S vremenom shvatiš da posao nije uvijek mirno more. Nekad se sve mijenja, ljudi se mijenjaju, tržišta se mijenjaju, planovi se mijenjaju. Ono što je jučer radilo, danas možda više ne nosi isti rezultat. I zato nije najvažnije imati savršen vjetar. Najvažnije je imati sidro. Ne sidro koji te zaustavlja, nego ono koje te drži da ne izgubiš sebe kad se sve oko tebe počne pomicati. A to je tvoja riječ, tvoja kvaliteta, tvoj odnos prema ljudima, tvoja sposobnost da ostaneš miran i kad dan nije idealan. Jer svatko zna ploviti kad je more mirno, ali prava razlika se tek vidi kad krene oluja. Tada se vidi tko zna ostati stabilan dok sve oko njega gubi ravnotežu. Jer posao se ne gradi samo brzinom, gradi se karakterom koji zna ostati čvrst i onda kad se sve oko njega pomiče. Jer kad krene prvi veći val, ne spašavate brzina, spašavate ono što si gradio dok je more bilo još mirno. A to je tvoja riječ, tvoja kvaliteta i smjer koji ne mijenja samo zato što se promijenio vjetar.